Pratite dnevnik televizije Slon. U Tuzlanskom kantonu broj saobraćajnih nesreća i tragičnih stradanja u saobraćaju raste iz godine u godinu. Prema podacima resornog kantonalnog ministarstva, samo u ovoj godini na cestama širom kantona poginulo je 25 osoba. Uzročnici nesreća su brojni, a pri vrhu je i upotreba mobitela u vožnji. U prvih 9 mjeseci ove godine u Tuzlanskom kantonu 25 osoba je izgubilo život u saobraćajnim nesrećama. Ovaj broj predstavlja zabrinjavajući trend koji je, smatraju stručnjaci, često uzrokovan preopterećenjem vozila, kojih ukupno u Tuzlanskom kantonu ima više od 150.000. Stepen ovih saobraćajnica ne može prihvatiti ovoliki broj motornih vozila, tako da dolazi do čestih konfliktnih situacija, odnosno do događanja saobraćajnih nezgoda, koje za posljedicu imaju znači teške tjelesne povrede, smrtno stradavanje ili veliku materijalnu štetu. Međutim, osim preopterećenih i loših cesta, brojni su drugi uzroci nesreća. Istraživanja pokazuju da je na trećem mjestu među uzročnicima nesreća korištenje mobitela. U istom istraživanju se navodi da skoro 25% vozača tokom vožnje provjerava društvene mreže. Korištenje mobitela u vožnji ima efekat kao da vozač u krvi ima 0,8 promila alkohola. Kazna je 100 maraka i jedan bod. A vrlo brzo se taj bod pretvori u više bodova, pa onda imate i oduzimanje vozačke dozvole i razne ostale peripetije. Pooštravanje odgovarajuće politike kad su u pitanju neki mandatorni saobraćajni propisi, kao što su vezivanje pojasa mobitel, definitivno može donijeti odgovarajuće rezultate. S ciljem unapređenja cestovne sigurnosti, Bihamk je pokrenuo projekat U momentu možeš izgubiti sve. Radi se o digitalnom alatu s ciljem da se smanji upotreba mobilnih telefona u vožnji. Cilj je da svaki vozač sam identifikuje svoja rizična ponašanja u vožnji. Vi sami možete da na jednoj skali plasirate gdje vi mislite da je ometana vožnja u odnosu na, hajmo reći, neke ustaljene rizične radnje, kao što je vožnja pod dejstvom alkohola ili vožnja pod dejstvom narkotika. Vi izaberete trenutke kada ste u najvećem, hajmo reći, iskušenju da koristite mobilni telefon ili neke uređaje na dodir, kao i gdje, znači da li je to da idete po dijete u školu ili idete na trening ili se vraćate kući sa posla, gdje vi mislite da koristite najviše. Alat Drive in the Moment vodi vozače na zanimljivo online putovanje s ciljem da razumiju opasnosti u saobraćaju, ocijene rizike te naprave mentalni plan kako bi promijenili svoju reakciju sljedeći put kada budu u iskušenju da koriste mobilni telefon tokom vožnje. Od danas do 22. novembra u svim prvostepenim i drugostepenim sudovima u Bosni i Hercegovini održavaju se sedmice sudske nagodbe, tokom koje stranke na brži i ekonomičniji način mogu riješiti svoje sporove. Od 2016. godine Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine u saradnji sa svim sudovima u zemlji organizuje sedmice sudske nagodbe s ciljem promocije alternativnog načina rješavanja sporova. Sudovi će u ovom periodu zakazivati ročišta u što većem broju predmeta u kojima postoji mogućnost sklapanja sudske nagodbe kako bi stranke podstakli na rješavanje predmeta na ovaj način. Uposlenici Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine zajedno sa bibliotekarima, uposlenicima i studentima Univerziteta u Sarajevu simboličnim okupljanjem u kampusu univerziteta danas su iskazali borbu za očuvanje NUB-a Bosne i Hercegovine i njenog budućeg rada. Vijeću ministara Bosne i Hercegovine poručili su da snosi odgovornost ne samo za NUB, nego i za sve institucije nauke i kulture od značaja za državu. Od 8. oktobra ova ustanova je obustavila pružanje usluga, a posebno je to stvorilo probleme izdavačima, univerzitetskim profesorima te ostalima koji zavisi o radu NUB-a Bosne i Hercegovine. Već 3 mjeseca uposlenici nemaju platu, ali i da imaju osigurana sredstva ne mogu ih koristiti jer nemaju potpisnika, direktora koji bi potpisivao naloge za plate i režije.
Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, jedan od ključnih simbola kulturnog identiteta i obrazovnog razvoja zemlje, trenutno je u fazi potpune obustave rada. Zatvaranje Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine usporava kulturni, obrazovni i naučni razvoj zemlje. Biblioteke širom naše zemlje danas su se udružile kako bi pružile podršku Nacionalnoj biblioteci i ukazali na ozbiljan problem, zaključavši svoja vrata. Vrata Narodne i univerzitetske biblioteke Derviš Sušić u Tuzli su zatvorena. Zaposleni su ih simbolično zaključali u znak podrške Nacionalnoj i univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine, čiji je rad već mjesecima obustavljen. Ovaj čin ukazuje na ozbiljnu paralizu bibliotečkog sistema u Bosni i Hercegovini, čije posljedice direktno ugrožavaju obrazovanje, nauku i pristup kulturnom nasljeđu. Jedna država ima problem sa bitisanjem biblioteke, nacionalne biblioteke, pa i svih drugih. Sa svim tim posljedicama, pravo da vam kažem, nisam ni bila svjesna šta se može biti posljedica dok nisam pročitala na osvrt razloga ovog protesta. Pa to je stvarno da čovjek izgubi pamet. Situacija je postala alarmantna, jer bez funkcionalne biblioteke nije moguće objavljivati nove knjige, časopise i naučne radove u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovo se odražava na rad profesora na fakultetima, koji nemaju mogućnost da objave svoja naučna istraživanja, čime je onemogućen i napredak u akademskom svijetu. To već ostavlja posljedica na obrazovni sistem, jer se udžbenici novi ne mogu štampati, profesori ne mogu da napreduju ni na fakultetima, nema napredovanja bez objavljivanja knjiga koji prolaze kroz određene procese i usluge koje nudi samo Nacionalna biblioteka. Dakle, kompletan proces produkcije je stao. Ukoliko ovo stanje potraje, prijeti nam uništenje kompletne kulture i književnosti, jer autori neće moći objavljivati svoje knjige. Šta će se potom desiti, ni sami ne znaju. Pa ja ne znam, zaista nisam ni razmišljao, ali znam da je to problem. Da sad imam knjigu možda koja bi trebala da dobije CIP, da bude katalogizirana u Nacionalnoj biblioteci Bosne i Hercegovine, onda bi možda bio primoran da to radim na neki drugi način koji bi bio ilegalan, jel da? A zbog čega da radim nešto ilegalno? Pitanje upravljačke strukture Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine nije samo administrativno, već se tiče opće odgovornosti države prema obrazovnim i kulturnim institucijama. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine nije samo biblioteka, već simbol naše države. Ukoliko se pitanje upravljačke strukture ubrzo ne riješi i biblioteka ponovo ne počne s radom, posljedice će biti dugoročne i pogubne po kulturne, društvene i obrazovne strukture naše zemlje. Kultura i obrazovanje ne smiju biti politički plijen. Mislim da ovo što se dešava kod nas u Bosni da je stvar neprepoznavanja, odnosno pogrešno postavljenih vrijednosti. Dakle, radi se o konceptu pogrešno postavljenih vrijednosti. Mi ako nemamo kulturu, mislim da sve ostalo što imamo bez veze i bespotrebno imamo. Sada našoj zemlji prijeti i isključenje iz COBI sistema. To je međunarodna baza podataka u koju su uvršteni naši jezici i sistem koji nas čini dijelom civilizacije i bez kojeg se Bosna i Hercegovina ne može predstavljati kao država nauke, kulture, niti možemo imati kulturni identitet. Stručnjaci upozoravaju da bi isključenjem iz ovog sistema Bosna i Hercegovina bila vjerovatno jedina zemlja na svijetu koja nema međunarodnu referentnost i koja ne može razmjenjivati međunarodno naučne podatke. Sredstva za isplatu federalnog dječjeg dodatka za oktobar prebačena su Ministarstvu financija, potvrdio je Adnan Delić, ministar rada i socijalne politike. Federalni dječji dodatak u oktobru dobit će 51.196 djece, a ukupna sredstva koja su osigurana za ove namjene iznose 7,5 milijuna konvertibilnih maraka. Isplata će biti do kraja sedmice, odnosno 15. novembra, s obzirom na to da je od oktobra prošle godine utvrđen datum isplate dječjeg dodatka, a on je 15. u mjesecu.
U nastavku dnevnika prelistavamo web portal rtvslon.ba, a ovo su neke teme o kojima možete čitati. Jedna od najčitanijih vijesti je da je od danas šalter sala MUP-a Tuzlanskog kantona radi po novom radnom vremenu. Donosimo vam i odgovor na pitanje ko ima pravo na dječji doplatak u Federaciji Bosne i Hercegovine. Izdvajamo informaciju da je odobreno 500.000 konvertibilnih maraka za finansiranje programa Turističke zajednice Tuzlanskog kantona. Vijest koju također možete pronaći na našem portalu je da će sutra u BKC-u Tuzla biti promocija BH izdanja knjige Zašto narodi propadaju. Pored vijesti na web portalu, informacije, zanimljivosti i kratke preglede emisija možete pratiti i na našim društvenim mrežama, Facebooku i Instagram stranici. U nastavku ćemo o sportskim aktuelnostima. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine okupila se danas u Njemačkoj uoči duela UEFA Lige nacija protiv Njemačke i Nizozemske. Selektor Sergej Barbaric pred ove duele ima mnoštvo problema sa povredama igrača. Susrete će zbog povreda propustiti defanzivci Sead Kolašinac i Stjepan Radeljić, zbog čega je selektor naknadno pozvao Tarika Muharemovića i Nidala Čelika. Reprezentacija Bosne i Hercegovine će 16. novembra gostovati Njemačkoj u Freiburgu, dok će 3 dana kasnije u Zenici ugostiti Nizozemsku. Odlukom disciplinskog tijela UEFA, Fudbalski savez je kažnjen sa zabranom prisustva naših navijača na utakmici Njemačka, Bosna i Hercegovina. A rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u drugom kolu kvalifikacija za evropsko prvenstvo sinoć je u Cazinu pobijedila selekciju Grčke sa 23-22. Rukometaši Bosne i Hercegovine upisali su prvu pobjedu u kvalifikacijama savladavši selekciju Grčke u dramatičnom finišu. U drugom meču u grupi Island je u gostima pobijedio Gruziju sa 30-25 i nakon 2 kola ima maksimalan učinak. Bosna i Hercegovina i Grčka imaju po pobjedu i poraz, dok je Gruzija posljednja bez bodova. U narednom kolu Bosna i Hercegovina 12. ili 13. marta sljedeće godine ide u goste Gruziji, a istog protivnika dočekuje 3 dana kasnije. Donosimo vam u dnevniku i najavu planskih isključenja električne energije. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 12.11. utorak na području grada Tuzla u ulicama Mahmuta Bušatlije i 3. Tuzlanske brigade u vremenu od 8.30 do 11.30. 13.11. srijeda na području grada Tuzla u ulicama Trnovac i Adele Ber u vremenu od 8.30 do 15.30. Kako nas vrijeme očekuje sutra, saznajte u nastavku dnevnika. Danas je u Tuzli bilo tmurno i prohladno, a maksimalna temperatura je bila 5 stepeni Celzijusa. Tako će biti i sutra. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. Sutra će se kretati od 4 do 8 stepeni. U drugim dijelovima Bosne i Hercegovine je uglavnom bilo slično vrijeme. Najviša temperatura je bila u Neumu 12 stepeni Celzijusa. Sutra u većem dijelu Bosne prevladavat će niska oblačnost ili magla, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 3 i 8, na jugu zemlje od 13 do 17 stepeni Celzijusa. I narednih dana slične vremenske prilike. Biometeorološke prilike i dalje su relativno povoljne. Bila je ovo posljednja informacija za večeras. Hvala vam za pažnju, ostanite i dalje uz naš program.